Anabela je pitala u vezi visine vojnog budžeta i izdvajanja za odbranu i da je standard u NATO da se izdvaja do 2% i ako mi budemo išli, da li ćemo s time unaprijediti modernizaciju vojske Crne Gore. Da, na samitu u Velsu je data preporuka da države članice NATO dostignu taj stepen izdvajanja od 2% GDP-a za budžet odbrane, s tim da napominjem da do nedavno je bilo 4, još jedna država je stigla taj standard, znači svega 5 članica NATO je danas izdvaja 2 ili više posto za budžet odbrane. Mi trenutno izdvajamo 1,3% GDP-a za odbranu. U NATO postoji standard da se izdvajanje za vojne penzije računa u tih 2% izdvajanja. Kad bi mi računali naše vojne penzije, onda bi to bilo negde oko 1,75 izdvajanje. Međutim, za mnoge stvari nama nije primjereno toliko da računamo izdvajanje za vojnu penziju, jer sticajem okolnosti i primjenom zakona u prethodnom periodu mnoga lica su penzionisana, tako da mi sad trenutno u Crnoj Gori imamo duplo više vojnih penzionera nego što imamo pripadnika vojske. Zbog toga smo mi koncipiranju plana modernizacije i koncipiranju dugoročnog plana razvoja i strateškog pregleda odbrane se vezali za izdvajanje striktno za vojsku, ne računajući vojne penzije, i napravili projekciju do 2020. kako bi to izdvajanje trebalo da bude. I mislim da kroz to izdvajanje glavna stavka u narednom periodu se i predviđa na modernizaciju vojske, na kapitalni budžet, i najveći dio povećanja kako je predviđeno od 2020. godine se upravo odnosi na modernizaciju. Mi jednostavno moramo da izvršimo modernizaciju nekih stvari, nezavisno od toga da li idemo u NATO ili ne idemo. Jer protok vremena i sredstava koje smo imali je učinio svoje, tako da su mnoga sredstva ili zastarjela ili im je istekao vijek upotrebe. Primjera radi, mi sad samo u narednom 2-3 godine bi trebali za zanavljanje municije koje ističe rok upotrebe izdvojiti oko 30 miliona eura. Znači samo za one zalihe koje nam ističe rok upotrebe. Vidjeli ste da smo predvidjeli da za nabavku helikoptera, koji su, kao što sam rekao, velika potreba nacionalne bezbjednosti, izdvojimo 30 miliona eura. Mi smo planirali da modernizujemo, već je započeo proces modernizacije mornarice. Pored operativnog centra koji je novi, započeta je rekonstrukcija i modernizacija raketnih topovnjača i njihova konverzija u patrolne brodove. Nadamo se da će ove iduće godine biti završena modernizacija dvije topovnjače i da ćemo imati savremene patrolne brodove koji će moći odgovoriti svim zadacima i misijama koje predviđamo za mornaricu. Ono što je kapitalno pored opreme koju planiramo da nabavimo jeste i za kopnenu vojsku, da u narednom periodu moramo izvršiti nabavku lakih oklopnih vozila, jer to je najveći nedostatak za kopnenu vojsku, a svakako istovremeno opremamo sve jedinice vojske sa novim sistemom komunikacije i možda smo tu napravili i najveći pomak, jer kad pričate o NATO standardima, prva i osnovna stvar da biste bili interoperabilni, da biste radili sa partnerima ili sa saveznicima, jeste zajedničko sredstvo komunikacije, što znači da morate imati engleski jezik i da morate imati uređaje veze na koji su kompatibilni i na osnovu pomoću kojih možete uspostaviti vezu sa zemljama ili sa vojskama sa kojima izvršavate zadatke ili operacije. Po tom pitanju, kažem, napravili smo najveći pomak i veoma smo mnogo uložili, što kroz naš budžet, što kroz pomoć naših partnera, prije svega koristeći mnoge fondove Sjedinjenih Američkih Država. Digitalizovali smo
sve naše analogne sisteme, nabavili nove sisteme veza i obezbijedili da naše deklarisane jedinice imaju savremena sredstva i da mogu ravnopravno učestvovati u svim zadacima i misijama. Normalno, kao što je poznato javnosti, mi smo modernizovali naše pješadijsko naoružanje, ali u narednom periodu ćemo pogledati shodno dugoročnom planu razvoja, da sve ono što smo planirali i izvršimo, i ja se duboko nadam da će Crna Gora imati savremeno opremljenu vojsku shodno svojim potrebama, shodno svojim mogućnostima, i ono što je najbitnije da kroz sve ovo želimo da stvorimo održivi sistem vojske koji će odgovoriti u svim bezbjednostnim izazovima i rizicima kroz kolektivni sistem bezbjednosti i dati doprinos stabilnosti regiona, a svakako shodno našim mogućnostima i bezbjednosti svijeta. Zahvaljujem se svim onima koji su postavili pitanje, a mislim da su pitanja bila veoma inspirativna, da su pogodila ključne stvari koje zanimaju naše građane, i nadam se da sam kroz svoje odgovore barem djelimično otklonio neke dileme. Zahvaljujem svima.